Sve za kuću je prvi regionalni sajam namještaja, uređenja interijera i eksterijera, tehnike i prateće industrije koji se u protekla dva dana održao u Bijeljini i okupio izlagače i brojne posjetioce koji su bili zainteresovani da na jednom mjestu pronađu sve što im je potrebno za uređenje doma od poda pa do krova. Ovo je bila i jedinstvena prilika da se domaće firme predstave javnosti s obzirom na to da se većina naših proizvodnih preduzeća fokusirala na izvoz čak i do 95%. Preko sajmova ovakvog tipa domaće kompanije pokušavaju da povećaju prodaju na domaćem tržištu kako bi se izbjegao paradoks da građani kupuju strano i po višestruko višim cijenama i ne znajući za kvalitetne i pristupačne naše proizvode. Stand Mega Drva ova dva dana uspio da okupi možda čak i po najveći broj naših sugrađana. Ne želim da podcijenim ni jedan drugi štand, mislim da su svi podjednako pristupili ozbiljno ovom sajmu, bez obzira što je to sajam regionalnog karaktera, ali smatram da je i to dobra stvar, trebamo od nečega početi, a nije loše regionalni, pa onda međunarodni. Mi smo firma koja stvarno ima iskustva u ovakvim sajmovima, naročito na međunarodnom planu, tako da znamo da uvijek posle sajmova dolaze te neke malo konkretnije priče što se tiče poslova. Ovo su samo čisto da malo pokažemo ko smo, šta smo, pošto egzistiramo dugo na ovom tržištu. Mi smo prezadovoljni odzivom, brojem ljudi koji nas je posjetio, komunikacijom i sa kolegama i sa ljudima koji su dolazili do nas. Mislimo da je jako dobro. Ovakve manifestacije su jako dobre zato što omogućavaju ljudima i da se edukuju i da nas upoznaju. Napredujemo ka tome da se širimo što više u Evropi. Prodajemo robu u Hrvatskoj, u Švedskoj, na Malti, u Albaniji, u Švicarskoj. Tako da iz godine u godinu samo širimo sve asortiman i prodajnu mrežu. Na oko 40 izlagačkih mjesta građanima su se predstavile mnogobrojne renomirane kompanije iz BiH, Srbije, pa čak i dva strana izlagača iz Mađarske i Danske. Sajam je bio i dobra prilika da ljudi vide da postoje firme koje žele da zaposle dobre stručnjake, ali i ljude koji žele da uče i profesionalno se razvijaju. Međutim, izlagači nisu bili zadovoljni zainteresovanošću, naročito mladih koji su imali priliku da popune prijavni upitnik i ostave kontakt podatke na štandu firme za koju bi željeli da rade. Mi smo imali neke razgovore povodom ovog sajma i mislim da će najveći problem biti radna snaga, stvarno nemamo školovane radne snage, a nemamo neki ljudi koji hoće da rade, stalno je potreba za radnicima. Sajam Sve za kuću je kreiran po uzoru na svjetske i evropske koncepte, tako da su svi posjetioci imali priliku vidjeti nove trendove koje domaće kompanije plasiraju na evropskim tržištima. Hvaleći organizaciju sajma i entuzijazam nekoliko organizatora za ovaj novi projekat, izlagači su bili zadovoljni i posjećenošću, nadajući se ipak da će iduće godine biti bolja i uzimajući u obzir da se sajam ovog tipa prvi put održava u našem gradu. Dosta je njih ugovorilo posla i međusobnih saradnji i posla na nivou ovdje naše regije, tako da mislim, čini mi se da su svi zadovoljni. Za sve posjetioce osigurani su popusti od 10-20%, a ulaz na sam sajam bio je besplatan. Generalni pokrovitelj bila je kompanija Steko Centar, a ostali pokrovitelji grad Bijeljina i opština Lopare.